Emir Izet Nanić, Bošnjak, Gazija, ratnik sa pedigreom ili jednostavno dobar momak, poginuo je pucajući u dušmana Bosne i din dušmanina na prvoj liniji, u borbi prsa u prsa, onako kako to dolikuje istinskim komandantima. Za šehide kažu da sanjaju svoju smrt, da joj predosjete i da joj se raduju. I ova posljednja komandantova zabilješka kao da najavljuje da je osjetio šehidsku smrt. Sve je u igri, nadam se da će uspjeti i ja sa njima, a onda i narod. Pobjeda je blizu, ako Bog da, bit će naša Bosna i Hercegovina. Osjećam da mogu uraditi zamišljeno, da mi je snage i sreće. Sve sam uložio. Nestalo je struje. Sretno, Izet Nanić. Zemlja je smrtnim sjemenom posijana, ali smrt nije kraj. Zemlja Bosna posijana je k tome i zlom, silnim zlom. A Bog, kada je nad Bosnom dobro i zlo prosipao, učinio je to nekako odveć velikodušno. Suviše je zla s jedne strane posijao i suviše, ili tek dovoljno dobra, jer dobra nikada nije dovoljno, drugoj strani je podario. Ipak dovoljno da zemlja Bosna kroz stoljeća opstane. Jer samo je dobro Bosnu uvijek od propasti spašavalo. Spašavali su je oni kojima je Bosna na duši i srcu. Pogledajte ove momke. Bosna je pretjesna za ovoliko herojstvo i ovolike heroje. U Bosni je svako dijete, svaka majka Bošnjakinja heroj. Pogledajte ove momke. A mi smo imali tako malo vremena da govorimo o našem herojstvu i o našim herojima, našim gazijama i našim šehidima. Ratovali smo. Sada, evo u ovome predahu, jer ko s hajducima i vucima živi nikada mira neće imati, da bismo malo vremena da se prisjetimo naših mrtvih, živih heroja, naših gazija i šehida. Neka im je rahmet. 4. avgusta 1995. godine u 8 sati operativna sala komande 505. Viteške brigade. Koordinacija komandanata bataljona sa komandantom brigade. Evo, ovako ja vidim situaciju. Hrvatska vojska je rano jutros u više pravaca krenula u napad na takozvanu Srpsku Republiku Krajinu. Mi moramo iskoristiti ovu situaciju i krenuti u napad i spajanje sa hrvatskom vojskom. Da li u Dvoru, Kostajnici, Dubici. Nebitno je. Slažete li se? Slažemo. Ovo je po sjećanju i kratkim zabilješkama interpretacija govora komandanta 505. Viteške bužinske brigade, brigadira Izeta Nanića, na koordinaciji sa svojim najbližim saradnicima dan prije vlastite pogibije u toku realizacije navedene odluke. Ovaj govor, te riječi upućene Bužimljanima u džamiji Bužimskoj na džumi toga petka i potom u toku postrojavanja i dodjele ratne zastave
novoformiranom bataljonu Hamza, a posebno zadnje riječi u rokovniku komandanta zapisane uveče 4. na 5. avgust su konačna pobjeda i oproštaj Bužimljanina, komandanta, vojskovođe, ratnika, Bošnjaka, čovjeka, druga i prijatelja od svojih živih saboraca i stajanje na čelo bužimskog, ako Bog da, bataljona šehida. Ne htjede poći bez svog obavještajca, a malo kasnije pozva komandanta Hamzi i komandanta mladih Gazija. I pri namazu i u bitci lice komandanta Nanića istim sjajem je sjalo. U svijetu ovom punom licemjerstva na Izeta se već 1000 godina u BiH kao na sabah mladi čekalo. 1000 ljeta majke Bošnjanke pod srcem ga nosile. 1000 ljeta iz utrobe u utrobu nerođena prenosile to sjeme prkosa, sjeme patnje, otpora sjeme, da bi ga rodila majka Rasima u pravo vrijeme. Majci Rasimi, ženi Ibrahima iz Bužima, u najpreći vakat Allah Đelešanuhu podari sina. Sina kog ne može nagledat se djevojka, sina da ga nosiš između dva oka, sina da priroda se njime ponosi, krajišnika silna, Izeta sina, čehre svjetlosti. Da digo je ruku, za njim bi voda, za njim se gora prenu, za njim bi ptica, za njim bi šuma, za njim bi munja krenu. Ljepšega vođe ne pamti zemlja da njom je hodio. Da vidim Izeta, hvala ti Allahu što si me stvorio. Kud Nanić prođe, za njim sloboda caruje, za njim se cvijet, za njim se svjetlost, za njim se dijete raduje. O Čorkovačo, o Busio, pustio ognjena, o smrti bijedna, Naniću nisi ni do koljena. Tražim od vas da sutra, kad se rasformira ova brigada, kad električar bude električar, a ne obavještajac, kad vi svi borci budete na svojim radnim mjestima, da isto se ovako družite, poštujete i uvažavate. Samo tako ćemo mi biti skupa svi zajedno. Jer i poslije rata je rat.